u okviru manifestacije Dani općine Bužin, koja će se održati od 20. februara do 1. marta. Prigodnim svečanostima u petak 20. februara obilježit će se Dan općine Bužin. Od 13 sati prijem zvanica, nakon čega će se od 13.30 izvršiti obilazak turbeta generala Izeta Nanića i poginulih boraca šehida 505. Viteške brigade. 14 sati svečano polaganje kamene temeljca za sportsku dvoranu u Bužimu. 14.30 obilazak novo izgrađenog objekta Islamskog kulturnog centra u Bužimu. 15 sati svečana akademija i svečana sjednica općinskog vijeća Bužim. 20 sati premijera dokumentarnog filma Bužim, ponosni bosanski grad u velikoj sali Centra za kulturu, sport i informisanje u Bužimu. 20. februar, Dan općine Bužim.